الرحيم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. دراغا براتشو cijeni sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vrijeme u kojem živimo je po mnogo čemu specifično i vjernik musliman treba da u ovom i ovakvom vremenu ima nešto s čime se može odupirati izazovima ovog vremena i pojavama koje su jako raširene u njemu. Pokvaranost, zavidluk, razni oblici nepravde samo su jedan dio onog na što čovjek vjernik treba da bude spreman u ovom vremenu. Mi ćemo večeras družiti se s jednom temom koja upravo govori o tome kako da se čovjek ponaša u vremenu ili u situaciji kada mu bude učinjena nepravda, kako da se odupre nepravdi, na koji način i šta je to najbolje za čovjeka kada mu bude učinjena nepravda od strane nekog, bez obzira ko on to bio. Prije svega, kao jedan mali uvod, spomenut ćemo slučaj iz vremena ashaba radijallahu anhum, koji su po mnogo čemu bili čudni. Čudni u smislu da su bili posebni, izrazito obdarani određenim osobinama i imali su posebne darove od Allaha subhanahu wa ta'ala. To što su dobijali, dobijali su na osnovu svoje vjere, na osnovu svoga imana, ne zbog toga što su bili ljepši od nas, što su bili ove ili one boje kože i tako dalje iz ovog glonog naroda, ne nego samo zato što su bili bliži Allahu i bilo bolji kod Allaha subhanahu wa ta'ala, pa im je Allah davao mnoge stvari koje mi ovdje danas nemamo među sobom. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam jedne prilike Sa'd ibn Abi Waqqasu, kaže Allahumma stajib li Sa'din idha da'ak, Allahu moj, odazovi se i uslišaj dove svoga roba Sada kada te bude dozivao, kada te bude pozivao u pomoć, kada te bude dovio. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio za njega ovu dovu i naravno njegova dova je bila kabul, bila je primljena kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada bi Sad digao ruke protiv nekog, stvar bi bila završena. Taj neko je dobijao ono što je Sad tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala da ga snađi. Pored toga nećemo zabilježiti ovakvih Sada je bilo mnogo koji su bili imali kabul dovu kojim je Allah subhanahu wa ta'ala odazivao se i uslušivao njihove dove, no međutim naćemo da su vrlo malo dovili. Kada bi mi imali kabul dovu, kada bi nama se moglo uslušati, pa da tako kažemo, mi ne bi sebi vode donijeli. Tražili bi od Allaha za najmanju sitnicu da nam neko nešto uradi, da nam neko nešto učini. No međutim, oni su imali edeb sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Imali su edeb i nisu tražili od Allaha osim onim najtežim trenucima, najtežim momentima kada je Allah subhanahu wa ta'ala zbog tog njihovog kahra i tog njihovog stanja i nepravde odazivao se i to svjedoči razne predaje. Za vrijeme halife Omara radijallahu anhu, Sad je bio namjesnik Kufe, pa je Omar radijallahu anhu dobio pritužbe na Sada, tako da se jedan od ljudi usprotivio i kazao inne Sadan la yuqsimu bi sawiyya wa la yadilu fil qadiyya wa la yakhruju fi sariyya ay fi al harb. Gdje je rekao, kaže, zaista Sad ne dijeli pravedno.
odnosno ne dijeli kada nešto dođe od ratnih plijena i tako dalje, znači ne dijeli pravedno imetak siromasima i ostalim koji ga trebaju i kaže vola jadilo filkadije i ne sudi pravedno među ljudima i ne ide u rat ili ne ide u džihad, ne izlazi u pohode. Pa je ovaj čovjek donio tri teške optužbe protiv Sada, pa je Sad kojim to teško palo da ga potvori neko u takvom društvu, u takvom mauklifu, u takvom stanju, rekao Allahumma iza in kane abduke hada kama maqama rija wa suma fa atila umrahu wa adim faqrahu wa aridhu lil fitan. Kaže Allahu moj, ako je ovaj tvoj rob izašao samo radi toga da se ukaže, jeli, radi ovaj rija i tako dalje, da se pokaže pred ljudima, kaže onda gospodar moj, daj mu dug život i povećaj mu, daj neka traje njegova siromaštvo i izloži ga fitne, izloži ga raznim oblicima fitne, predaja znači poznata. Kaže pa je ovaj čovjek ostario, kaže toliko je bio star da su mu obrve pale na oči i kaže išao je po ulicama i trčao, hodao za robinjama i dobacivao ovaj i govorio snašla me je Sadova dova. Zašto sam ovo rekao? Rekao sam zbog toga što su ovi izvori pouzdani i što čovjek treba zaista da zna da Allah subhanahu wa ta'ala onom kome je učinjena nepravda odaziva se. I to ćemo potvrditi kroz razne predaje. I da kažem i to da čovjek, mi nismo u vremenu Sada i u vremenu tih odabranih ljudi i da ne moramo se i da se ne smijemo nikako jel, osjećati lagodno i kazati nema ovakvih ljudi kome će Allah subhanahu wa ta'ala zbog njihovog fadla, zbog njihove vrijednosti kao što je bio Sad da ziva se pa da se osjećamo u rahatluku i da ljudima činimo nepravdu i zulum, ne nego Allah subhanahu wa ta'ala će dati da mazlum ili čovjek kome je načinjena nepravda dobije ono svoju mazlama ili ono što mu je učinjeno kao nepravda pa čak i na ovom svijetu. Danas je vrijeme kada ti nepravdi ima mnogo više nego što je bilo prije kada su ljudi bili na ispravnoj džadi, kada su vjerovali i bojali se Allaha subhanahu wa ta'ala. Danas je mnogo više onih koji kradu, mnogo više je onih koji vrijeđaju, koji ogovaraju, mnogo je više loših komšija, mnogo je više loših radnika i loših poslodavaca i tako dalje i tako dalje. I svaka ta situacija na jedan određeni vid predstavlja izazov za čovjeka da se sutra nađe u jednoj od ovih situacija gdje će ti biti učinjena nepravda ili na poslu, ili u komšiluku, ili onako na nekom sjelu bez veze te ljudi gibete i govore ružne stvari o tebi. Dakle, ono što je jako bitno da čovjek zna da on sa tim takvim stanjem dobija status mavluma ili onog kome je načinjena nepravda kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A to je jedan poseban status gdje čovjek ima određene stvari, jel, dobija od Allaha subhanahu wa ta'ala. Čovjek ima pravo izbora šta da uradi sa tim čovjekom. Vrlo često budu oni koji su slabi predmet nečijeg izrugivanja, nečije nepravde, udaranja, zlostavljanja i tako dalje. No međutim, tebi, meni ili onome kome je učinjena nepravda, šerijat Allah subhanahu wa ta'ala da tri stanja ili tri izbora i kaže se čovjeku uradi s tim čovjekom šta god hoćeš od ova tri stanja. Pa ćemo mi večeras, ako Bog da, upoznati se sa ovim stanjima, možda malo bude duži, pokušat ću da skratim, ali mislim da je tema potrebna da čovjek ovlada njome, zato što se svakodnevno susreće sa istim. Prvi izbor koji šarijat daje čovjeku i pravo
mazluma jeste da doviš protiv onog ko ti je učinio nepravdu. Da uputiš Allahu subhanahu wa ta'ala dovu i tražiš od Allaha da se osvijeti za ono što ti je on uradio od nepravde. To pravo, znači, nije dao neki obični čovjek, nego je dao to pravo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dao muslimanima, šta više dao je drugim ljudima koji nisu dobri muslimani ili su čak šta više i nevjernici. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Da'watul mazlumi mustajaba wa in kana kafiran wa in kana fajira." Kaže, dova mazluma se prima kod Allaha subhanahu wa ta'ala, pa makar taj neko bio i nevjernik ili bio ovaj fađer, bio pokvarenjak. Pa zato čovjek musliman treba se jako bojati da ne daj Bože bude neko ko tamo u noći, u zadnjoj trećini noći dovi protiv nas i spominje nas kod Allaha subhanahu wa ta'ala, iznosi pritužbe na nas, na nešto što smo uradili prema njemu. To je više opasno za čovjeka nego mnoštvo onog čega se danas čovjek pribojava. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava svoje sljedbenike, kaže: "Ittaku davatel mazlum." Kaže: "Pazite se, čuvajte se da dovi ono kome ste učinili nepravdu. Čuvajte se te dovi. Pazite, kao što u drugim govori o predajima, čuvajte se vatre, čuvajte se ovoga, čuvajte se iskušenja raznih." Isto tako je rekao: "Čuvajte se dove čovjeka kome ste učinili nepravdu." Kaže: "Zaista ona se penje, ovaj penje ka nebesima, ka Allahu subhanahu wa ta'ala." Kaže: "Nema između nje i Allaha nikakvog zastora i bude nošena na nekakvom oblaku." I govori joj: "Wa izzeti wa jalali la ansurannaki wa law ba'da hin." Kaže: "Tako mi moje veličine i moga ponosa." Kaže: "Zaista ću te ja pomoći, pa makar nakon izvjesnog vremena." Allah subhanahu wa ta'ala se obavezao da će pomoći onoga jel kome je učinjena nepravda, i zato čovjek se treba čuvati da ne bude od onih na koga će se odnositi dove tih ljudi. Ljudi koji su bili prije nas su jako strahovali od ovoga. Njima nije trebao zakon na koji se mi vrlo često pozivamo, pa kažemo da vidiš u Njemačkoj ili nekoj drugoj evropskoj zemlji kako je sve, kako su ljudi pošteni. To je samo zato što ga tamo košta po džepu, što zna da se prati na svakom koraku i da će biti uslikan i da će biti prijavljen i da će ovako i da će onako. Zašto? Zato što kada ti dođu isti tamo ljudi koji po 10, 15, 20 godina žive među tim ljudima, no međutim ne poprime, ne uđe tu njihovu krv, ne izmiješa se s njihovom krvlju. Dođu ovamo i onda u našem mjestu gdje živimo došao je čovjek i istresao tačke kolica nekakvog smeća u rijeku, potok, što je već bilo. Kaže: "Znaš koliko bi," kaže, hvali se svom komši, "koliko bi dobio kazne sada," kaže, "da sam ovo uradio isto u Njemačkoj." Pa reče: "500.000 eura, nije bitno koliko." Dakle, oni su tamo, pa je to s koljeno na koljeno taj zakon kod njih nešto i proizveo svijest i tako dalje. No međutim, ovi ljudi o kojima mi učimo i koji su naši uzori, oni su bili to bez ikakve ovodunjaličke kazne, zato što su znali da Allah subhanahu wa ta'ala sve vidi, da će on ljude pozivati na ono što su uradili. Pa kaže Jezid ibn Hatim: "Ma khibtu shay'in qat haybati min rajulin zalamtuhu wa ana alamu alla nasira lahu illa Allah." Kaže: "Ničeg se više nisam bojao kao slučaja čovjeka, kao straha od čovjeka kojim sam učinio nepravdu, a znam da on nema nikakvog pomoćnika osim Allaha subhanahu wa ta'ala, wa ni'mal nasir." A divan je Allah kao zaštitnik i kao pomagač. Pa zamislimo ovakvog čovjeka ili ovakvog miskina, jel, na koga se odnosi ove riječi, da nema nikog drugog osim Allaha subhanahu wa ta'ala, nema ni rodbine, nema ni ugleda, nema ni para, nema ni bilo čega drugog što bi se moglo založiti da odbrani tog čovjeka. Jer vrlo često ljudi napadaju one koji nisu ugledni, oni koji nisu
bogati, oni koji nisu od nekakve važne funkcije u tom mjestu, pa ga ponižavaju, obezvređuju i tako dalje, pa učine mu nepravdu. Pa kaže, najviše sam se bojao da ovakvim ljudima učinim nepravdu, da čovjek kaže hasbi Allahu wa ni'mal vakil, da kaže dovoljan je meni Allah protiv tebe. To je krupno da čovjek zasluži da neko dovi protiv njega, da mu učini nekakvu nepravdu, a svakom se to može desiti. Pričao jedan čovjek, kaže, vidio sam nekog ribara koji je na pijaci, u stvari nekakvog čovjeka, koji je na pijaci, kaže, hodao među ljudima, nije ništa kupovao, nego je vikao, među njima bio je bez ruke, bila mu je u ramenima osječena ruka, kaže, pa je dovikivao i pozivao ljude i govorio, kaže, ko me vidi, neka nikome ne čini nepravdu. I tako je išao i govorio, ko mene vidi u stanju, kakvom jesam, neka nikom ne čini nepravdu. Kaže, ovaj prenoslac kaže, pa sam zaustavio tog čovjeka i upitao ga, reci Allahov robe, šta je te ponukalo da govoriš te riječi, zbog čega se tako ponašaš? Kaže, ja sam jednoga dana otišao na pijacu i vidio ribara koji je friško donio ribu s mora, iz rijeke, iz čega je, kaže, koja je bila ogromna riba. I još je bila, znači, toliko svježa da su na njoj osjećali tragovi života. Kaže, pa sam rekao, daj mi tu ribu. Kaže, neću, tu sam ribu donio da je prodam, da bi neke svoje potrepštine obavio. Kaže, daj mi tu ribu. Pa kaže, odbio da mi je da, naravno, htio je da je proda, nasilno htio da uzme tu ribu od koje je živio. Pa kaže, oteo sam mu onu ribu i udario ga. Oteo sam, kaže, tu ribu i udario ga, jel, šamareva, šta je već uradio. Kaže, pa kad sam se malo odmaknuo od tog čovjeka, kaže, ona riba je se zavrtila u mojim rukama, kaže, i ugrizla me za prst. Znači, bila toliko živa da ga mogla ugrist za prst. Kaže, pa sam osjetio snažan bol od kojeg sam bacio tu ribu. Kaže, pa me toliko to boljelo i to nije popuštalo nikada, kaže, pa sam otišao do doktora koji mi je rekao, kaže, moramo ti osjeći prst. Kaže, nema drugog lijeka, kaže, ništa drugo. Pa su mu osjekli prst, kaže, pa je se bol širila na druge prste, pa su mi sjekli prst za prstom, pa ruku do šake, pa do lakta, pa do ramena. Kaže, pa me upitao taj doktor ili neko drugi, šta je Allahov robe, šta je priča, šta je razlog ovakvom tom teškom nedefinisanom stanju? Kaže, ja sam tako učinio čovjeku nepravdu, pa me ulila riba. Kaže, idi traži tog čovjeka, traži halala, od njega da ti halali, kaže, tebi nema drugog spasa. Ti ćeš podleći pod ovim bolovima i ovim ranama. Kaže, pa sam išao i tražio tog čovjeka. Kaže, pa sam ga ugledao sam tog ribara. Kaže, pa sam se bacio pod njegove stopalo, pod njegove noge i počeo ga ljubiti po nogama i tražiti od njega halala, moliti ga da mi oprosti. Kaže, pa se čovjek kasnije smilovao na moje stanje, kaže, pa mi je halalio. Ali kaže, tada nisam mogao ostati smiren, kaže, pa sam ga upitao, zaklinjem te Allahom, jesi li išta dovio protiv mene? Kaže, jesam, dovio sam protiv tebe. Kaže, kada si mi onako u onom mom bijednom stanju učinio nepravdu, kaže, ja sam rekao, obratio se Allahu subhanahu wa ta'ala i rekao, inna hadha taqawwa ala dhafi, kaže, zaista ovaj se uzoholio, uzvisio se nad mojom slabošću. Allahumma fa'alini qudrataka fi, pa kaže, Allahu moj, pokaži mi svoju moć nad njim. Izgovore te riječi u takvom stanju da ti neko oduzme zadnji dinar s kojim hoćeš da odeš i nahraniti svoju porodicu koji su bili tada gladni, nisu bili ovako u raskoš kao što smo mi, pa da ti učini nepravdu, da te ponizi, da te ugnjetava i tako dalje. Mi bi danas to mogli kazati kao čovjek koji zaradi platu, pa ga samo kaže, možeš da ideš, nemaš kod mene ništa. Nešto slično tom stanju. Kaže, pa se ovaj mu halalio, saznao šta je razlog bilo, kaže, popravilo se moje stanje. Ostao je u životu, ali uzeo sebi na sebe obavezu da ljudi upozorava na nepravdu. Nemojmo nekog
omalovažiti zbog toga što ga smatramo nedovoljnim jakim, da nam ne može uzvratiti, zbog toga što on na nekom manjem položaju od nas, ti si možda nekakav profesionalac, a on je običan čistač, ili si neko ugledan, a ta je bez ugleda i tako dalje, pa da mu čovjek u takvom teškom njegovom stanju učini nepravdu, sigurno da će se Allah subhanahu wa ta'ala odazvati takvim ljudima. Šta više, čovjek ne treba da čini nepravdu ni životinjama. Šta više, ni životinjama ne treba da čini nepravdu. Mi imamo slučajeve da vidimo, recimo, koride ili tamo u Španiji, jel, kada bodu one bikove i tako dalje, kaže se da po nekoj statistici možda više od 10.000 bikova bude ubijeno na taj način u Španiji. Pa Allah subhanahu wa ta'ala nekada dozvoli tim životinjama da se osvijeti. Pa vidimo situacije da Allah subhanahu wa ta'ala da se te životinje osvijete na tim kojim čini nepravdu. Isto tako priča se da je nekakav čovjek ušao kod nekog vezira. Nešto je šta je tražio ili nekom drugom potrebom ušao, kaže, pa ga je ovaj vezir ošamario. Pa je ovom palo teško i kaže, ti si me ošamario. Kaže, tako mi Allaha, ja ću na tebe bacati sihamu lejl. Tako su zvali dove koje dolaze u zadnjoj trećini noći, kao noćne strelice će na tebe ispaljivati. Pa kaže, gubi se i ti i tvoje strelice. Možeš ići. Kaže, pa je ostao i govorio, Allahu moj, ošamario me. Allahu moj, ošamario me. Allahu moj, ošamario me. Znači, tako je mu bilo teško da ga neko ošamario nepravedno. Kaže, pa je prošlo vremena. Kaže, pa sam došao jedne prilike u grad, pa su bile one kapije. Kaže, pa sam na kapiji, toj gradskoj kapiji, kaže, ugledao kako visi vezirova ruka. Osječena vezirova ruka, pa sam se, kaže, raspitivao o njemu, pa su mi kazali da se halifa nešto naljutio na vezira, kaže, pa mu je osjekao ruku s kojom je ovaj ošamario onog prvog. Ovaj ko hoće ili kome je učinjena nepravda, mi smo kazali, jel, da mu šarijat daje pravo da se osvijeti ili da traži od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato, ako znamo nekog da smo mu učinili nepravdu, trebalo bi to tražiti još sada, još danas, da nam taj čovjek halali, da otkupimo od njega taj halal, pa makar nas to i koštalo, zato što će doći sigurno sudnji dan kada će čovjek bježati od svojih najbližih, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, jevme ferru mar'u min ahi salam wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Kaže, na dan kada će čovjek bježati od svoga brata i od svoje majke i svoga sina i svoje supruge i tako dalje, da će doći teško stanje, da čovjek neće poznavati svoje najbliže. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, men kane indahu mazlamatun li ahihi min irdihi aw min shay'in falyastahillahu minhu al-yawm. Kaže, onaj koji bude imao nekakvu mazlame, nekakvu nepravdu koju je učinio prema svom bratu, neka to još danas traži, svejedno bilo to u pogledu njegove časti ili nečeg drugog, kaže, neka to traži još danas, al-yawm, neka to učini još i danas. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako postupao u zadnjim danima svoga života, je kazao, koga sam udario po leđima, evo mojih leđa i tako dalje, tražio od ljudi, ako je učinio prema nekome nepravdu, da mu se i uzvrati. I takav je bio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem.
Zašto? Zato što će ljudi doći na sudnji dan, pa će Allah subhanahu wa ta'ala sigurno izmiriti među njima i svakom će dati njegovo pravo. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nikome učinio nepravdu. No međutim, jedne prilike se desio jedan čudan događaj sa ashabom kojeg je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ravnao u safu. Ravnajući safove, udario ga po stomaku nekakvim prutom, nečim. Pa je ovaj ashab rekao Allahu poslaniće euđateni, kaže, nanio si mi bol, zabolilo me. Pa kaže Allahu poslanik, evo ti, uzvrati mi. Pa kaže, ja nisam tebe, ti mene nisi udario po odjeći, nego si me udario po golom tijelu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odvrnuo svoj mubarak stomak, a bilo je to pred bitku. Kaže, pa se ovaj zatrkao, počeo ga ljubiti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao, kaže, zaista smo mi u bitci, želim da mi zadnji sa dunjalkom bude, znači, kontakt tvoj mubarek tijelo. Dakle, čovjek ima izbor da uči dovu protiv čovjeka ili nekog komu je učinio nepravdu. I to može uraditi, to je njegovo pravo i dobit će od Allaha subhanahu wa ta'ala, zato što se on obavezao, da će uzvratiti, jel, tu nepravdu i pravo to izmjeriti. No međutim, čovjek koji bude govorio da Bog da ti bilo ovo, da Bog da ti bilo ono, da Bog da ti bilo ovako, onako, taj čovjek kada sretne tog čovjeka na sudnjem danu, neće moći doći objesiti se za njegov vrat i kazati, e sad ćeš ti da vidiš. Taj čovjek te neće tamo poznavati. Zašto? Zato što si ti svoje pravo tražio na dunjaluku i dobio si ga na dunjaluku. Allah ti ga je uzvratio. Na koji način je Allah uzvratio tu nepravdu, Allah najbolje zna. No međutim, ti si svoje pravo ispucao, kao što mi kažemo, potrošio. I tamo nemaš ništa da tražiš sa tim dotičnim čovjekom. No međutim, čovjek, kao što smo kazali, ima još izbora. I ovaj izbor i nije baš najpametniji za čovjeka. Da se svijeti na ovom dunjalku. Zašto? Zato što ovdje neće to moći naplatiti u valuti u kojoj bi to mogao naplatiti na sudnjem danu. Tamo neće biti ni dinara, ni dirhema, ni eura, ni maraka. Tamo će biti dobra i loša djela. Da će ti neko davati svoja dobra djela ili ćeš ti njemu davati loših djela. Pa bi bilo možda pametnije da čovjek iskoristi ovu drugu situaciju ili drugi izbor i da ostavi što za ahiret. I da čovjek se osabori i kaže, ja radi Allaha subhanahu wa ta'ala trpim, hoću da mi Allah to izmiri tamo kada bude najpotrebnije. Najpotrebnije će čovjeku biti da na sudnjem danu namjeri te neke gibete, da namjeri neke te mavalim, neke druge nepravde koje su čovjeku činjene. Zašto? Zato što to ima cijenu, znači vrijednost i ima valutu koja ide na taj dan. Džabati pare tamo, idemo bez odjeće, kao što znamo, u kefenima koji će isto tako struniti, bez igdje ičega ćemo doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa bi nam dobro došlo da nam neko onako bez ikakvog truda ni se napatili šta, ni dolaziti dobra djela od ljudi. Sve ima svoju, znači, svoju cijenu, svoju vrijednost. Pa isto tako ni ove nepravde koje se čini ljudima nisu sve na istom rangu. Nisu na istom rangu, pa bi čovjek za nešto će dobiti više dobrih djela, za nešto će dobiti manje dobrih djela. Mi znamo iz hadisa koji su nama dobro poznati kako će se tamo suditi među ljudima, da će u vrijednosti tih
te nepravde koja je učinjena čovjeku biti izmjerivano od dobrih dijela. Neka će biti nepravda možda jedan namaz, neka nepravda će biti možda godinu dana namaza, Allah zna kako će to biti. Pa ćeš to čovjek kojim se učinio nepravdu dati sve to, evo ti što ti ja, jel, kao da mu misliš dobro. Još otežavajuća situacija za ono koji je učinio nepravdu jeste da će sudija na taj dan biti ne neko ko je korumpiran, neko kome se može nešto dati, podmititi, koji se može na ovaj način predobiti, nego će biti sudija Allah subhanahu wa ta'ala, koji neće žuriti sa obračunom, jer će ljudi se kupati u znoju, u teškom stanju biti, i Allah će suditi ljudima o svemu. Pa još otežavajuća okolnost jeste što će Allah subhanahu wa ta'ala imati svjedoke koji će govoriti istinu. Svjedoke koji su ne tamo neki lijevi, nego upravo organi s kojim smo mi nekog udarili, ili jezik s kojim smo mi ogibetili, ili nešto što smo ukrali, otuđili, tako dalje. Sve će to biti Allahovi subhanahu wa ta'ala svjedoci na sudnjem danu i njihovo svjedočanstvo mi nećemo moći poreći. Šehida alejhim sem'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, kaže, svjedoči će protiv njih njihov sluh i njihov vid i njihova koža zbog onoga što su oni radili. Da čovjek kaže, teško vam se, pravi vas sam ja se tamo borio, kaže, mi, nas je Allah subhanahu wa ta'ala dao nam da govorimo i govorit će samo istinu. I naše oči i naše uši i naš jezik i naše ruke i naše noge i naš stomak, što je jeo i tako dalje. Znači, svi će oni govoriti istinu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je uzaludno da čovjek pomisli da se tamo može nekako opravdati. Čovjek može tamo nešto izganjati, da može tamo nešto zaobići. Kaže Ali radijallahu anhu, dan zalima je teži zalimu od dana koji je imao mazlum, kada mu je učinjena nepravda. Pa će ono koje je učinio nepravdu čovjeku biti teže toga dana kada bude stajao pred Allahom, nego onom kome je učinjena nepravda kada je bio ugnjetavan, kada je bila ili ubijen, ili bilo šta drugo mu bilo učinjeno na taj dan, znači kako je se ružno i teško osjećao. Dakle, teško stanje će biti toga dana. Rekli smo i citirali ajet gdje će čovjek bježati od svojih najmilijih, od svoje djece, od svoje žene. Nećeš poznavati svoju ženu, nećeš joj davati pardona za nešto i reći, ti si moja supruga, ja ću ti halaliti. Ili će ona tebi halaliti, misliš? Nećeš halaliti ti svom djetetu, ni će dijete halaliti svome ocu i majici. Šta više, bit će mu drago kada tvoje dijete kaže, sad mi je drago što ste propustili u mojom vaspitanju, u mojoj naobrazbi, u mom ponašanju. Sad mi je drago što ste više imali vremena za internet i za serije nego što ste imali vremena za mene i za moju braću i sestre. Sada mi je i tekako drago što me nisi naučio Kur'anu, sada mi je drago što nisi uradio ovo. Zašto? Zato što će sve to naplatio svojih roditelja. Od mene i od tebe. I ti ćeš isto taštiti od svojih roditelja. Tako je opisano, jel? I sigurno će biti tako. Dakle, čovjek bi trebao da nikom ne daje povoda da mu se sutra okači o njegov vrat i da traži svoje pravo. Nego da budeš pastir u svome stadu, u svojoj porodici, onako kako te Allah tuži, da budeš komšija onakav kakav te Islam duži, na poslu onakav kakav te duži, da nikom ne nastojiš nikakvu nepravdu činiti, jer to je opšti gubitak koji čovjek sebi može priuštiti. Zašto? Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike upita, etedrune meni muflis, znate li vi ko je bankrot?
Pa su pitali, onaj ko nema ni dinara ni dirhema, kaže, nije to bankrot, nego onaj koji dođe na sudnji dan sa mnoštvom dobrih djela, sa namazom, sa postom, sa sadakom, pa ovom učinio nepravdu, ovako, pa mu izmjeri, tebi sam prolio krv, evo ti, od mog namaza, tebi sam ukrao, tebi sam pomjerio među, tebi sam udario dijete, tebi sam opsovao, tebe sam ogibetio i svakom podijeli ono što je radio, pa ostane bez išta. Pa kada nestane dobrih dijela, počne da uzima od loših dijela drugih ljudi, kaže, to je bankrot, to je najveći propalica. Da čovjek čitav život radi dobra djela, da se pati, da ustaje na sabah, mrkne i kasni sa jacijom, postiš po vrelinama i tako dalje i onda to sve podijeliš ljudima. Kada bi čovjek sada izašao sa mjesečnom platom, da ne kažemo godišnjom platom, izašao, stao na pol ulice i kada uzmeš pare i onda svakom prolazniku, god nađe, naiđe bez obzira koje, podijeliš po 50 maraka ili koliko već i podijeliš ljudima onako ni zašto. Rekli bi za takvog čovjeka da je lud. Ti se patio mjesec dana i onda tako lahko dijeliš ljudima, jel, prozvali te ludim. A kada čovjek podijeli svoja životna djela na kojim treba raditi 10, 50, 100 godina ako treba, ako tela poživi, onda čovjek to podijeli ljudima, stvarno nema smisla, jel, nije opravdano. Allah subhanahu wa ta'ala će imati na taj dan tri vrste sidžila, tri vrste tih, jel, sidžila u kome su pisana djela ljudi. Ima jedan sidžil koji Allah subhanahu wa ta'ala neće nikome opraštati, a to je sidžil širka, u kome se bilježi širk, jel, kome ono što je čovjek uradio širka, jer Allah neće nikome oprostiti širk. Imaju sidžili ili djela koja su između čovjeka i Allaha i Allahu subhanahu wa ta'ala nije do toga stalo. Nije mu može ti sve oprostiti ako hoće. Grijeh koji si ti učinio prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I ima sidžil ili vrsta djela između tebe i ljudi koje Allah subhanahu wa ta'ala neće se među njih miješati, nego će pravedno prosuditi i svakom će izmiriti ono što je učinio od nepravdi prema drugom bratu muslimanu ili ne muslimanu, znači nije uopšte bitno. Dakle, lakše bi izgledalo, jel, da čovjek ima grijehe prema Allahu subhanahu wa ta'ala nego da ima grijehe koji su prema ljudima. Jer ti ovi neće biti oprošteni od milostivog, samilosnog, jel, zato što će morati biti pravedan hisab među ljudima. Dakle, čovjek na taj dan može se jako obradovati kada mu dođe mnoštvo dobrih djela zbog toga što ste neki prozivali raznim imenima koji se danas muslimani prozivaju. Gdje nema, ne možeš proći ulicom da te neko ne pljune, jel, možda nije situacija baš takva, ali je nekada i bila, gdje si čuđak zbog toga što praktikuješ Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, pa te ljudi spominju po lošim, samo zato što si dobar. Sve će se to izmiriti ljudima na sudnjem danu. Došao nekakav čovjek Omer ibn Abdulazizu i žalio se na nekakvu nepravdu, pa mu ovaj reče, kaže, da dođeš Allahu subhanahu wa ta'ala sa cijelom nepravdom, bolje ti je nego da dođeš nego da je uzmiješ na dunjalku. Da doneseš tu nepravdu kod Allaha, da ti Allah presudi, bolje ti je nego da ti doneseš, odnosno da uzmiješ svoje pravo jer dok si na dunjalku. Čovjek se treba zapitati šta on stvari želi, šta je tvoj cilj, da li ti želiš da se svijetiš ljudima, jel, na ovom dunjalku i da gledaš, kažeš, e, neke te snašlo to što si meni uradio, eto i tebi u tvom porodu i ovakvu umjetku, ili da dođe čovjek na sudnji dan i da se spasi patnji u kojem se ljudi tada nalaziti. Dakako, jel, da je bolje da čovjek popravi svoje stanje na sudnjem danu, nego ovdje da sebi priušti nekakav
nekakvo zadovoljstvo da vidi i gleda neko kako se pati. Hasan al-Basri, prenosi se od njega da je znao udjeliti hediju, nekom poklon, poslati ko bi ga gibetio. I kaže, ti meni, brate, dajiš od svojih dobrih dijela, pa mogu ja tebi nešto, evo, dati jednu čokoladu ili dati bombonjere ili nešto poslati. Kaže Abdullah el-Mehdi, kaže, tako mi Allaha, da nije zabranjeno priželjkivati grijeh prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da nije to zabranjeno, da čovjek kaže, ja volio bi ti zaradiš grijeh, kaže, volio bi da me svi ljudi na dunjaluku ogibeti. Volio bi da me svi ljudi na dunjaluku ogibeti. Pa kao što čovjek može zaraditi dobra djela tako što će kazati Allahumma arham mu'minine wal mu'minat. Allah moj, smiluj se muslimanima, muslimanima, ovim mu'minima i mu'minkama. Oprosti im, ja Rab, pomozi im. Olakšaj im muke i onim što su otišli s ovog svijeta i onim koji još nisu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj predaji da će dobiti za svakog mu'mina i mu'minku za koje je dovio, dobit će hasene, dobit će dobro djelo. Pa isto tako čovjek može dobiti grijeh za ljude koji i ne znaš za njih. Samo si općenito možda kazao, ljudi iz onog sela ili iz one mahali ne valjaju ništa. Lopov do lopova. Ovaki ili onakvi. Ili kažu ljudi koji ne podnose možda Arape ili Turke, ili ovi kaže, Arapi su ovaki, Arapi su onaki, ovi su ovakvi. Znači čovjek može za svakog tog ko se naziva tim imenom zaradi grijeh, a da nije ni svjestan. Pa da sutra kaže, hej, ja sam onaj Arab što je se spominjao po ružnom, daj imen sad. I tako dalje. Dakle, čovjek sebi ne smije priuštiti da bude od onih koji će ljudi pričeljkivati da ga dočekaju na sudnjem danu, da ga očerupaju, ako možemo tako kažati, od dobrih dijela, da mu uzmu sve što je zaradio. Nemojmo sebi to dozvoliti, jer to je prava ludost da čovjek radi čitavog života i ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, da kasnije sve jednostavno podijeli. Dakle, ukratko rečeno, čovjek na ovom dunjalku može da dovi protiv nekog ko ti je učinio nepravdu i to je tvoje pravo. Ali isto tako ti je bolje da ti sačekaš sudnji dan i da tamo bolje naplatiš tu svoju mazlemu, tu svoju nepravdu, nego što bi to uradio na ovom svijetu. Rekli smo na početku, jel, da imamo još jedan izbor. Da imamo još jedan izbor koji je najbolji izbor i koji čini samo mali odabrani dio ljudi. A to je da oprostiš onom ko ti je učinio nepravdu. Znate li šta to znači? To znači da na ovom svijetu ništa ne doviš protiv njega. Nikada nisi rekao da Bog dati ovo, da Bog dati ono. Kada dođeš na sudnjem danu i vidiš tog čovjeka da nećeš od njega ništa dobiti. Zašto? Zato što smo halalio. Ništa nećeš od njega dobiti. I neko će kazati, e dobro, ovo je stvarno sad, jel, previše. Ni na dunjalku ništa nisam uzeo, ni na ahiretu ništa. Pa šta hoćeš? Jel, šta se hoće tu od mene? Ili šta vjera hoće od čovjeka? A to je da čovjek oprosti radi Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je izbor, najbolji izbor, koji ne može svako uraditi, samo Allahovi posebni, odabrani robovi. I čovjek se ne treba sekirati zato što će ti Allah dati o sebe. Je li bolje da ti neko da od ljudi o sebe ili da ti Allah da o sebe? Naravno, bolje da ti Allah subhanahu wa ta'ala to da o sebe na sudnjem danu kada ti bude najpotrebnije. Kaže وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهُ. Kaže,
nagrada ili kazna za loše djelo je loša, znači bit će ravna. A onaj koji oprosti i popravi, kaže, njegova nagrada je kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se Allah obavezao da će on nagraditi onog od sebe ko oprosti drugom čovjeku. Ili žena ženi, ili nije bitno kada. I oprašta se naravno na dunjaluku. Znači ne možemo oprostiti tamo, jel kad dođemo, već nismo to uradili. Čovjek koji možda izgleda teško, prisjeti se nekih svojih nepravdi koje su mu učinjene, pa mu bude teško da to uradi. No međutim, ima neki nepravdi koje su lakši i koje čovjek može, bar u početku, jel, da oprašta ljudima, da pređe preko njih, pa da se ojača kao Allahov iskreni rob koji želi da mu Allah subhanahu wa ta'ala, jel, oprosti i njom na sudnjem danu, pa sutra kada naiđe malo veća nepravda, oprostiš i nju i tako postaješ sve bolji i jači u tom svojstvu opraštanja braće muslimanima, da se čovjek, znači, vježba na tim malim, možda jednostavnim stvarima, a da čeka, jel, svoju radost prisusret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Što je veća nepravda koju, rekli smo, teško možda oprostiti i prijeći preko nje, trebamo biti svjesni da će biti isto i veća nagrada. Kao što bi bila čovjeku veća i kazna na sudnjem danu kada bi bio kažnjavan za nečiju veliku nepravdu. Pa jedan, postičući svoga prijatelja na opraštanje, u pismu napisao, znaje, kaže, što god je grijeh veći, da je i opraštanje bolje ili vrednije kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa dakle, neće čovjeku biti načinjena nepravda ni u ovom slučaju. Čovjek se, ako ne izabere ovu opciju ili ovaj treći izbor, vrlo često se pati, muči se. Svakog dana priželjkuje, hoće li ga stići moja dova, hoće li mu se šta ružno desiti. Pa možda i on tom čovjeku iznova počne činiti nekakvu nepravdu. Iščekuješ, hoćeš ga Allah kazniti, pa gledaj, razabiri njegova stanje, je li to možda u onom, je li mu ga snašlo u onom. Pa se čovjek pati i muči u svojim prsima, iščekivajući da Allah subhanahu wa ta'ala kazni onog za nepravdu. Nego šta treba čovjek da uradi? Da prepusti valima onog koji čini nepravde, ga prepusti njegovoj nepravdi. Neki čovjek je dovio protiv nekog, pa mu je drugi prišao i kazao, kaže, zvao sam Muslim bin Jesar, kaže, evkele valima ila zulmihi, fa inna aqibete zulmi esra'u ilaihi min du'aike alihi. Kaže, pusti zalima, prepusti ga njegovom zulumu. Prepusti ga njegovom zulumu, kaže, jer zaista će njega prije stići kazna za njegov zulum nego što će ga stići tvoja dova. Znači, on je svakako, jel, nadrljo, kao što kažemo. Njemu ne gine da bude kažnjen. I zašto čovjek onda da troši svoje dove na njega? Zašto čovjek da troši, znači, bez veze, jer svakako će biti kažnjen od Allaha subhanahu. Svakako ćeš ti to možda vidjeti svojim očima ili ne ćeš vidjeti, nije bitno. Allah će ga, znači, kazniti, pa ne trebamo dva puta gubiti, jel, ili biti na gubitku kad je u pitanju taj koji nam činio nepravdu. Jednom kad nam je učinio nepravdu, a drugi put kada smo potrošili bespotrebno svoju dovu na njega. Znači, nemamo potrebe, Allah će njega kazniti zbog tog zuluma što je radio. Znači, nemamo potrebe mi da naknadno dovimo protiv njega. I to je dosta bolje i rahatnije za čovjekova prsa, da budeš rahat i da ne razmišljaš o tim stvarima i da to oprostiš od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Hasan al-Basri, kada ljudi budu klečali pred Allahom subhanahu wa ta'ala,
kaže, onda će biti dozvani i kazat će im se, neka ustane onaj koji imaju nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada budu ljudi u takvom teškom stanju, bit će rečeno, neka ustanu oni koji imaju nagradu kod Allaha, kaže, pa neće ustati niko osim oni koji su drugima opraštali, koji su prelazili preko jel, drugih, preko ovih, preko grešaka i nepravdi koji su činili prema njima. Nemojmo gledati šta mi i naša duša želi u određenom trenutku. Mi bi se želili osvijetiti odmah, jel? Ali Allah subhanahu wa ta'ala želi nešto drugo. I trebamo težiti Allahom subhanahu wa ta'ala za zadovoljstvo i da kaže čovjek, ja Rab, meni je draže ono u ovoj situaciji što je tebi draže. A što je Allahu najdraže? Da čovjek pređe i oprosti bratu muslimanu. Mi smo možda spremni da pređemo preko nekakvih zuluma koje nam nevjernici čini. Pa su nas jedan put poklali, pa mi ništa, pa drugi put, pa treći put, pa ne znam ja po koji put nam čini nepravde. A mi uvijek spremni da prešutimo preko njih, pređemo, kao da smo im halalili. Nego se ovo odnosi na muslimane koji jel, jednim drugima čini nekakve nepravde. Kaže se da jedan vladar zarobio neprijateljske vojnike, pa je upitao nekog učenog čovjeka tu koji je bio s njim, kaže, šta da uradimo, kako da postupimo prema njima. Kaže, Allah ti je dao ono što ti voliš. To jest, dao ti je pobjedu, dao ti je zadovoljstvo da vidiš kako si porazio, potukao i kako si zarobio neprijateljske vojnike. Jel kaže, pa ti daj Allahu subhanahu wa ta'ala ono što on voli, to jest da ih oslobodi. Kaže, pa je ovaj oslobodio i poštedio ih. Jedan drugi je kazao, učenjak, kaže, zašto da se tvoj brat zbog tebe kažnjava u vatri? Ili da bude napaćen. I trebamo dobro znati da čovjek koji mi ne halalimo, da će se taj čovjek zbog nas patiti. I da ćemo biti sebe da se taj brat musliman pati radi nas. A možemo i da se ne pati. I da bude on na dobru i budemo mi na dobru. To jest da dobijemo od Allaha subhanahu wa ta'ala veliku nagradu. Druga stvar, šta mi u stvari hoćemo? Šta je naš cilj i čega mi trebamo biti svjesni? Jeste cilj, znači, da budemo spašeni, da dobijemo Allahu zadovoljstvo, da nam Allah oprosti i da uđemo u dženet. Više nas ništa ne interesuje što je bilo na dunjalku i što je bilo među nama. Bitno nam je da se spasimo tog dana. I taj cilj treba se čovjeku čitavog života vrtiti u njegovoj glavi, da kaže, moj cilj je da ja budem spašen. I tražim metode i načine kako da budem spašen. I ovo je jedna od dobrih metoda da se čovjek tamo nađe pa ga prozove i kaže, e, hodi ti ovamo, tvoja nagrada je kod Allaha. Zašto? Zato što si ti opraštao ljudima. Mi nismo možda spremni da bratu muslimanu prijeđemo preko najobičnije uvrede koju je rekao možda iz neznanja, iz toga što je bio možda ljut, rekao, ma gubi se, ili ne znam, nije na drugi način nas povredio. Nismo spremni da čovjeku oprostimo tako malu stvar, a vamo dižemo ruke, Allah, ja, Rab, oprosti mi što sam ti učinio ovaj grijeh, ja, Rab, a od svakog tog grijeha možda se brda tresu koliki su. Nismo spremni, brate muslimani, prijeći preko male stvari, možda svojoj ženi ili žena mužu nije spremna da nešto halali, da pređe, ili čak svoju djecu znamo kažnjavati ili na drugi način tražiti to neko svoje pravo. Nismo spremni da pređemo preko malih stvari, a tražimo da Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti brdo naših grijeha. Trebamo imati ono kako se kaže, jel, obraza, stati pred Allaha subhanahu wa ta'ala, da mi opraštamo ljudima, da nama se Allah subhanahu wa ta'ala smilovao. Ar-rahimuna yarhamuhumullah, kaže, oni koji su milostivi prema drugima,
i kaže Allah će biti milostiv prema njima. Irhamu men fil ardi, irhamukum men fis sama, kaže budite milostivi ili opraštajte onima koji su na zemlji, pa će vama oprostiti onaj koji je na nebu. To jest Allah subhanahu wa ta'ala. Ne možemo da Allaha očekivati nešto, a mi to ne nudimo. Hoćemo da nam Allah oprosti, a mi nećemo nikome oprostiti. Isto kada mi sada u selu ili gdje živimo, gdje ljudi imaju nekakvih poljskih poslova, hoćeš da ti svako dođe pomoć kad sušiš sjeno, kada hoćeš onaj, kada radiš baštu, kada zidaš kuću, hoćeš da ti svi ljudi dođu pomoć kad se pravi put tebi, da svi dođu praviti. A kad treba drugim ljudima, nigdje se ne pojavljuješ. Naravno da će to ljudi već jednom jel, vidjeti, uočiti, prerezati, više ti niko neće pomagati. Da bi ti drugi pomagali, trebaš i ti njima davati svoju potporu, pomoć i tako dalje. I tako nam slično dođe kada su u pitanju ove stvari, znači da budemo dobri prema drugima, pa će Allah subhanahu wa ta'ala biti dobar prema nama. Mi znamo za slučaj Ebu Bekra radijallahu anhu, koji je doživio teško iskušenje, da je njegova kćerka i njegov zet su bili, znači, bilo je napadnuto na njihovu čast. Kada su govorili o potvori, ona je Aisha radijallahu anha, pa je više od mjesec dana to trajalo, pa je bio među tim ljudima koji su ružno govorili o Ebu Bekrovoj čerki, o Aisha radijallahu anha, bio neki njegov rođak kojim je Ebu Bekr pomagao, udjeljivao mu sadaku i tako dalje, pomagao mu. Pa kad je čuo, kaže, ti govoriš o meni, ja te, što kaže, kod nas hranim, ja te pomažem, udjeljujem ti ovaj, u tom tvom siromaštvu, a ti govoriš protiv mene, pa se onaj zarekao, jel da nećemo više udjeljivati. Pa Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje objavju wal yafu wal yasfahu alla tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kaže, i neka oprašta i neka prelazi preko grešaka, kaže, zar vi ne volite da je vama Allah oprosti? Pa je Ebu Bekr shvatio poruku, shvatio i vratio se ponovo i počeo mu udjeljivati možda i više od onoga što je radio ovaj prije. Dakle, čovjek, kao što smo vidjeli, prije ili kasnije doživeće da mu neko učini nekakvu nepravdu. Reka li ne znaš, ljudi te ogibete na nekom sjelu, nisi ni čuo ni vidio. Ali ono što čovjek treba da vježba sebe kao vjernika ili vjernica, sebe kao vjernica, da oprašta drugim ljudima. Ne zbog toga što on nešto pretjerano voli te ljude, nego zbog toga što voli da mu se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje, da ga Allah nagradi, da mu Allah poveća i da mu Allah, ako već treba nešto za nešto dobiti, neka mu to Allah da o sebe. Bolje nego da ti neko drugi da o sebe. Pa čovjek bi trebao da bude spreman da drugim ljudima oprašta. Znamo dobro za onaj slučaj kada je došao onaj čovjek, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem više puta govorio, sad će vam doći čovjek koji je od stanovnika dženneta. Pa kada su tragali malo za njegovim djelima, nisu ništa posebno našli, osim što je kazao na kraju, kaže, ja kada zanoćim, jel, ili moja prsa su čista, nema niko, nikako vamo posebno mjesto gdje ja čuvam nekakvu zlobu prema bratu muslimanu, nego svakom halalim, svakom oprostim. Ovaj, i ono što bi čovjek trebao sebe navikavati, da zanoći i da kaže, ja, Rab, ja sam oprostio ljudima koji su meni učinili nepravdu, muslimanima koji su mi učinili nažao, ja im, gospodar moj, opraštam, halalim, jer volim, Allaho moj, da i ti meni se smiluješ, da mi se, ovaj, da oprostiš moje grijehe, koji su sigurno veliki, ovaj, i da čovjek svakodnevno se odgaja u takvom nekakvom obraćanju sa svojim djelima i sa Allahom subhanahu wa ta'ala. I vjerujte da čovjek danas treba tragati za metodama kako da se spasi. Danas je baš to lako. Znači svakodnevno imamo priliku da nas neko ovaj, za nešto optuži, da li to bilo na medijima ili na ovaj ili onaj način, ili u komšiliku, da čovjek ovaj, ne budem draga, kaže, super, samo vi, ja ću to naplatiti na sudnjem danu,
da izabere onu drugu opciju, ne nego da se pokuša malo uzdignuti iznad ovog osvjetničkog duha koji jel ima u sebi i da kaže ja tebi halalim, pa će vidjeti kako će s vremenom ljepše disati, imat će šira prsa. Zašto? Zato što su njegova prsa neće biti natrpana vama sa hasom i husom. Nosim na srcu husu i hasu, nego će biti čista, prazna prsa, pa će ljepše disati, više će moći imana u sebe natočiti. Zato čovjek treba se vježbati, rekli smo na malim stvarima, polako izgrađiva se u jačeg muslimana, kojim će svakako ova osobina dobro doći na sudnjem danu, kada sretni Allaha subhanahu wa ta'ala, kada izgubi nade sve drugo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, onda ćemo dobro doći to što je nekada nekome oprostio. Ako nekome ne možemo oprostiti, ostavimo to za sudnji dan, ali vježbajmo se, učimo se i tražimo ono što najbolje možemo dobiti od Allahovi subhanahu wa ta'ala nagrade, a to je svakako u ovom našem slučaju da čovjek oprosti drugim muslimanima, da pređe preko njihovih grešaka, šta više na taj način će ih i odgojiti, da nekom kažeš znam je da ti o meni tako govoriš, ali ja tebi, brate moje, halalim, zato što volim od Allaha, ima Allaha i volim da je Allah meni oprašta. Pa kada vidi ljudi, nakaš na što ti sve spreman da uradiš, ljudi će se podučavati tvojim primjerom, uzimat će pouku. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da zaista budemo ovakvi njegovi robovi iskreni, kojima je stalo jedino da Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovog zadovoljstva, i da su na tom putu spremni preći preko svega. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da se okoristimo ovim što smo čuli večeras. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da bude nam od koristi i da ovo što smo kazali bude dokaz za nas, a ne protiv nas. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas pomogne, nas ovdje muslimane širom svijeta, i da vas Allah nagradi za vaš trud i vaš dolazak. Wa jazakumullahu kullal khair.